Poštovani gledaoci, ovo su prvo aprilske vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Jutros oko 8 sati i 30 minuta u ulici Branka Radičevića kod broja 28 u Staroj Pazovi dogodila se saobraćajna nezgoda u kojoj su učestvovala dva vozila. Prema nezvaničnim informacijama, do udesa je došlo nakon što je vozač automobila marke Seat pokušao da se isparkira sa ćuprije, a u tom trenutku je na njega naleteo vozač u automobilu marke Renault Megane. Prilikom ove nezgode povređena je žena koja se nalazila na mestu suvozača u parkiranom automobilu Seat. Kola hitne pomoći odvezla su povređenu ženu na dalju hospitalizaciju, a na oba vozila je pričinjena veća materijalna šteta. Policija iz Stare Pazove je bila na mestu događaja kako bi izvršila uviđaj, a detaljnije informacije o ovoj saobraćajnoj nezgodi znaće se uskoro. Prema posljednjem preseku Zavoda za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici na teritoriji opštine Stara Pazova je za 24 sata registrovano novih 66 slučaja zaraze virusom COVID-19. Broj aktivnih slučajeva se povećao na 789. Lekari upozoravaju da su kliničke slike sve teže i da samo kombinacija vakcinacije i zaštite mogu da zaustave epidemiju. Za Srbiju nabavka vakcina nije bila geopolitičko pitanje, već pitanje spasavanja života, istakao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić u intervju za CNN. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić obišao je danas radove na deonici autoputa Miloš Veliki od Preljine do Požege na najdužem tunelu Las kroz planinu Jelicu, koji će imati dve cevi duge po skoro 3 km. Ova deonica, duga 31 km, najzahtevnija je na pravcu do Požege, imaće 3 tunela i 35 mostova, što je otprilike trećina dužine te deonice. A Vučić je zamolio predstavnike kineske kompanije da ako mogu završe radove do 19. decembra ili najkasnije do Nove godine ili Božića. Državni sekretar Ministarstva zdravlja dr. Mirsad Đerelg rekao je za RTS da se od utorka pored 11 gradova u kojima je moguća vakcinacija bez prethodnog zakazivanja otvaraju punktovi u još minimum 50 gradova. Apeluje da građani ne čekaju i da se vakcinišu jer je, navodi, samo brza i masovna vakcinacija izlaz iz ove situacije. Na 7. sednici Skupštine opštine Stara Pazova lokalni odbornici danas su razmotrili izveštaje o radu i finansijski izveštaje Narodne biblioteke Dositej Obradović, Centar za kulturu Stara Pazova kao i mesne zajednice Belegiš. Najviše pažnje privukao je predlog odluke o mesnim zajednicama. Od danas počinje prijavljivanje za isplatu polovine minimalne zarade za april, saopštilo je Ministarstvo finansija. Reč je o delu trećeg paketa podrške privredi i građanima Srbije. Treći paket predviđa isplatu polovine minimalne zarade za 3 meseca za preduzetnike, mikro, mala, srednja i velika preduzeća. Na 7. sednici Skupštine opštine Stara Pazova lokalni odbornici danas su razmotrili izveštaje o radu i finansijski izveštaj Narodne biblioteke Dositej Obradović, Centar za kulturu Stara Pazova kao i mesne zajednice Belegiš. Najviše pažnje privukao je predlog odluke o mesnim zajednicama na koji je odbornička grupa Udruženi podnela 2 amandmana. Amandmani nisu usvojeni, a predlog odluke o mesnim zajednicama je većinom glasova usvojen. Odbornici su razmatrali izveštaje o stanju bezbednosti saobraćaja na putevima u našoj opštini, usvojen je i plan detaljne regulacije multifunkcionalne radne zone Sever u Staroj Pazovi, izmene rešenja o obrazovanju Komisije za planove opštine Stara Pazova, rešenje o obrazovanju Saveta za zapošljavanje i imenovanje članova školskog odbora u osnovnoj školi Milan Hadžić Vojka. Današnjoj sednici lokalnog parlamenta prisustvovao je i predsjednik opštine Đorđe Radinović sa saradnicima. U 25. kolu Srpske lige grupa Vojvodina Dunav je na svom terenu izgubio od ekipe Hajduk 1912 iz Kule rezultatom 1-2. Jedinstvo je u gostima igralo nerešeno 0-0 sa Radničkim iz Zrenjanina, kao i Omladinac koji je u Sakulama istim rezultatom igrao protiv Borca. Na tabeli Omladinac se trenutno nalazi na 9. mestu, Jedinstvo je 14. a Dunav 18.
Na severu promenljivo oblačno i uglavnom suvo sa sunčanim intervalima, u ostalim krajevima kiše i lokalni pljuskovi sa grmljavinom. Jutarnja temperatura od 5 do 11 stepeni, a maksimalna dnevna do 20 stepeni. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.